potpisivanjem ugovora po ova tri konkursa za prvih mjesec dana trajanja zajednička investicija u vojvođanski agrar iznosi 355 miliona dinara. Povećanje konkurentnosti vojvođanske poljoprivrede, a samim tim i njene profitabilnosti, nema bez izvjesnosti za investiciona ulaganja u ovu granu. Rekao je Ješić i dodao da se konkursi pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu za dodjelu bespovratnih sredstava realizuju već drugu godinu na način kako se to radi u Evropskoj uniji, te da je sve više zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača. Konkurs za navodnjavanje otvoren je u martu ove godine i traje do oktobra. Za prvih 30 dana konkursa odobreno je približno 29 miliona dinara za 24 projekta, a ukupno će po ovom konkursu biti raspodeljeno 274 miliona dinara bespovratnih sredstava. Konkurs za protivgradne mreže također je startovao u martu i traje do kraja septembra u ukupnoj vrednosti od 260 miliona dinara, a do sada je odobreno 37 projekata po kojima će biti raspodeljeno 116 miliona dinara bespovratno i na taj način će biti novih 150 hektara pod zaštitnim mrežama u Vojvodini. Za plasteničku proizvodnju konkursom je predviđena raspodela 60 miliona dinara, a do sada je odobreno približno 8 miliona dinara kroz 24 projekta, pri čemu i ovaj konkurs traje do kraja oktobra. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu najavio i nove aktivnosti pokrajinskog sekretarijata koje se odnose na kontrolu i zaštitu poljoprivrednog zemljišta, primjenu agrotehničkih mjera i bezbednost hrane.